U Bosni i Hercegovini danas 88 zaraženih, po 44 u Srpskoj federaciji. Hrvatska, od petka moguće zatvaranje granice sa BiH i Srbijom. Građani BiH idu u samoizolaciju pri ulasku u Hrvatsku. Nastavak sjednice Narodne skupštine, 6 sati rasprave o zakonu o visokom obrazovanju, kritike Šuliću od stranačkih kolega iz SNSD-a. Opadanje i stabilizacija vodostaja nakon padavina u Srpskoj, u 20 gradova i opština Srbije vanredna situacija. I dalje traju nemiri u Budvi, građani gađali policiju kamenicama, policija uzvratila suzavcem. Održana spektakularna parada pobjede u Moskvi, vojnoj paradi prisustvovali Vučić i Dodik. Vrijeme, sutra pretežno sunčano.